bolje vas našli. Drago mi je da ste tu danas uz nas u baru i drago mi je da ćemo konačno započeti jedan program o razumijevanju još i dvije to bilo to. Ali jedno je. Mi smo stali na dobro ovdje. Hvala. I profesoru i Peđi i svima vama koji ste na neki način dali doprinos u pisanju. Se bavio kreiranjem, odnosno radim se vladom Crne Gore, realizuju ono što jesu Branislav Nemezić. Sa moje lijeve strane potpredsjednik svojstva prilika da ne opravdamo čekaju realizaciju. Konačno donošenja saglasnosti školskog odbora, odnosno... Bar je strateški grad za Crnu Goru i mislim da će se to tek pokazati u budućnosti i njegov potencijal će se tek otvoriti u budućem periodu. Za svakog roditelja dijete, odnosno djeca su najbitnija i mislim da je jednostavno negdje i smisao postojanja svakog roditelja njegova djeca. Želimo da pokažemo odnos vlade Crne Gore prema djeci, upravo taj jedan roditeljski, i da na pravi način brinemo o svakom našem djetetu u našoj zemlji. Mislim da je dnevni centar koji trebao da se desi, znate da je 2009. potpisan memorandum o razumijevanju i da je čekao čitavih 14 godina da se realizuje i stvarno mi predstavlja veliko zadovoljstvo da upravo možemo da krenemo u realizaciju jednog takvog projekta. Zadužio bih čitavu državnu administraciju i lično ću da pratim taj projekat, tako da on mora biti završen za godinu dana, odnosno u roku. Nadam se da ćemo i za dan opštine Bar moći da ga otvorimo i predstavljaće jedan novi odnos države Crne Gore prema svoje djeci. Što se tiče drugih projekata u opštini Bar, pričali smo o mnogim mogućnostima koje se otvara ispred nas. Tu je primarno autoput od Podgorice do Bara, do Luke Bar. Mislimo da je to jedan jako bitan projekat. Već smo razgovarali sa evropskim partnerima koji su pokazali visok nivo interesovanja da se realizuje taj projekat u najkraćem roku. Mislim da čak možemo od početka 25. godine pokušati da završimo sve i da se krene u izgradnju autoputa od Podgorice do Bara. Druga stvar koju bih također želio da najavim danas, još nije to formalno završeno, ali nadam se da ćemo dobiti potvrdu iz Evropske unije da će Crna Gora dobiti najveći grant ikada, kao veliku poruku želje da se Crna Gora što prije integriše u Evropsku uniju i želje Evrope da budemo dio nje. Taj grant je za željezničku infrastrukturu od Bara do Golubovaca, odnosno do Podgorice. Grant bi bio neki 112 miliona eura i taj projekat bi stvarno puno značio i za Bar i za Podgoricu.